Tvrde da crnogorsko tužilaštvo već godinama posjeduje informacije i dokaze o offshore poslovima domaćih javnih funkcionera i sa njima povezanih tajkuna i kriminalaca, te da ne mora čekati papire iz Paname kako bi nešto konačno preduzelo po tom pitanju. U saopštenju vijestima Mans navodi da su godinama unazad tužilaštvu dostavljali podatke i krivične prijave u kojima je do detalja opisano na koji način su offshore kompanije korišćene za investiranje u Crnu Goru, ali i pranje novca preko domaćih banaka. Tako podsjećaju da su neke offshore kompanije o kojima tužilaštvo posjeduje informacije registrovane na braću Darka i Duška Šarića i da su bile među važnijim klijentima Prve banke Crne Gore. Crnogorsko tužilaštvo, ističu u Mansu, još nije našlo za shodno da se ozbiljnije pozabavi ovim slučajem. Iz Mansa napominju da se ime ministra Petra Ivanovića i njegovog prvog saradnika u Ministarstvu poljoprivrede Blagote Radulovića također dovodi u vezu sa offshore kompanijama koje su poslovale u Crnoj Gori. Crnogorsko tužilaštvo posjeduje podatke i o tome kako je Miloš Marović, sin visokog funkcionera DPS-a Svetozara Marovića, zajedno sa sada pokojnim Draganom Bećirovićem osnovao kiparsku kompaniju Numerico Trade, za čije poslovanje na izgradnji akvaparka je opština Budva dala milionske garancije. Mans je taj slučaj prijavio još 2011. godine, ali do danas iz tužilaštva još nema informacija da li se uopšte vodi istraga.